Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Na osnovu 99,99% obrađenih biračkih mesta, na vanrednim parlamentarnim izborima najviše glasova osvojila je lista oko Srpske napredne stranke 48,25%, saopštio je RIK. Slede je Socijalistička partija Srbije sa 10,95%, Srpska radikalna stranka 8,10%, Dosta je bilo 6,02%, Demokratska stranka 6,02%. U parlament su ušle i koalicije DSS Dveri sa 5,03% i SDS LDP LSV sa 5,02% osvojenih glasova. Predsjednik RIK-a je rekao da je jučerašnje ponovljeno glasanje na 15 biračkih mesta bilo regularno, ali da nisu na vreme stigli rezultati sa biračkog mesta u Novom Beogradu, gde je prema objašnjenju Đurđevića došlo do čarki. Kineska banka odobrila je kompaniji Hestil kredit od 600 miliona dolara koje će ova kineska kompanija investirati u Železaru Smederevo, piše Politika. Hestil je naime na svom internet sajtu objavio ranije da planira da Čeličana u Smederevu postane najkonkurentniji proizvođač gvožđa i čelika u Evropi. Kako navode, planirana su znatna ulaganja u opremu, a radit će se i na unapređenju kvaliteta proizvoda kao i zaštiti životne sredine. Zahvaljujući saradnji Vlade Srbije i Organizacije Ujedinjenih nacija za industrijski razvoj, u naredne 4 godine u Srbiji će da bude zaposleno između 3.000 i 6.000 mladih, rekao je ministar omladine i sporta u Vladi Republike Srbije Vanja Udovičić. On je otvarajući konferenciju u Palati Srbije na kojoj je predstavljen zajednički projekat istakao da će Vlada Srbije i ova organizacija obučiti 3.500 preduzetnika, podržati 1.000 biznisa i finansirati 600 najboljih preduzetničkih ideja. On je podsjetio da je Vlada Srbije 2016. godinu proglasila godinom preduzetništva. Pravo na dečiji dodatak proističe iz Zakona o finansijskoj podršci porodicama sa decom prema posljednjim podacima. Broj korisnika ovog prava u Staropazovačkoj opštini je u blagom opadanju. Prethodnih godina bilo je oko 2000, a posljednji podaci govore da ima 1797 korisnika ovog prava, odnosno 3254 deteta. Isplata je redovna oko 20. u mesecu, iznos je od 2659 do 3456 dinara, kaže u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova Verica Savić, viši saradnik u oblasti društvene brige o deci u Odeljenju društvenih delatnosti opštine Stara Pazova. Na pokrajinsku smotru dečijeg dramskog stvaralaštva plasirale su se dve predstave iz Staropazovačke opštine. Bubica dramske sekcije osnovne škole Slobodan Savković iz Starih Banovaca i Eni osnovne škole Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove. Pokrajinska smotra dečijeg dramskog stvaralaštva biće održana od 12. do 14. maja u Temerinu. Mjuzikl Eni je na programu 12. a predstava Bubica 14. maja. Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, primit će sutra u 11:30 u zgradu opštine odbojkašice odbojkaškog kluba Jedinstvo, koje su u okviru play-offa nakon borbe u finalu postale vicešampionke države. Odbojkašice Jedinstva su osvajanjem 2. mesta ostvarile najveći uspeh u istoriji ovog kluba. Pored odbojkašica, prijem će biti upriličen i za stručni štab ovog staropazovačkog kluba. Vreme sutra pretežno sunčano i umereno toplo. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Sredinom dana povremeno i pojačan. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 22 stepena. Bilo bi to sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.